Braćo, s druge strane, oni se boje i ove omladine. Vidjeli da se omladina čita u islamskom svijetu i u nevjerničkom. Omladina se budi, alhamdulillah, zadnjih 20 godina. Vidiš omladinu koji liče na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa se prepali. Šta ovi hoće? U što pozivaju? Strah ih. I ovi turisti koji dođu u Bosnu, kada vide prizore onih muslimana koji liče islamskom liku, prepadnu se. Pa onda uslikaju. I odnesu prizore, tamo pričaju. Da se pojavilo nešto čudno u Bosni. Boje se i naših pokrivenih sestara. Boje se i njih. Plaše ih. A kako ne bi one bile pokrivene? Kako one ne bi bile pokrivene? Kako ne bi imale ponosa? Jer su one nasljednice. Koga? A iše, pa tiže. Esme radi Allah anhu. Oni su nasljednice tih žena. To su njihove uzori. A ne nekakve pivašice, glumice i ostali